Kiša koja je padala tokom noći u ranim jutarnjim časovima prešla je u susnežicu i sneg. Snežni pokrivač od nekoliko centimetara već je formiran na Kamenoj gori i Jabuci. Za sada su svi putni pravci prohodni. U toku dana očekujemo intenzivnije snežne padavine, izjavio je za RINU Živko Kijanović, predsjednik mesne zajednice Kamena Gora. Velika količina kiše koja je pala u nižim delovima Prijepoljske opštine pokrenula je odrone, pa se vozačima savetuje oprez na deonici od Bistrice do Gostuna i granice sa Crnom Gorom. Sneg već nekoliko sati intenzivno pada i na Zlatiboru, a u okolnim selima snežni pokrivač dostigao je visinu od 10 centimetara. Prvi veći sneg ove sezone nije iznenadio putare. Dežurne ekipe su spremne. Problem prave vozači koji nemaju adekvatne zimske pneumatike. Svi putevi preko Zlatibora su prohodni, nema zastoja u saobraćaju, ali apelujemo na sve na dodatni oprez u vožnji zbog loših vremenskih uslova, rekao je za RINU Leko Korićanac, direktor puteva Užice. Snežne padavine nisu zaobišle ni Čačak, rano jutros kiša je prešla u susnežicu i sneg.